Mještani baraka kod Kapa čekaju iseljenje. Članovi 16 porodica svakodnevno žive u strahu šta će biti s njima. Predlog kompanije Uniprom da im se nađe smještaj u susjednom selu Butunu je propao. Gospodin Pejović nam rekao ljudski pošteno da ustupit će ni Butunu objekte koje je prijed kombinat gospodin Banjević isplatio zemljište i kuće da bi nama dao krov nad glavom od tvrdog materijala i mi smo se obradovali tome. Međutim, sad se to nešto izjalovilo. Kao mještani Butuna su pisali peticiju da se ne useljava niko tu, jer nije su, kad je uzeo zemljište, nije ugovor nije da se neko useljava, nego da se ruši. I sad smo ti ostali, što bi rekli, ne na nebu ni na zemlji. Mještani baraka, pogotovo oni stariji, pitaju se kako će dalje. Šta da radimo mi koji živimo ovdje na ovoliko godina, koji nemamo nikakva primanja, u vrlo lošim zdravstvenim uslovima? Dokle, brate, ovako? Državljanstvo mi je crnogorsko, rođena sam Podgoričanka. I sad se pitam, šta sam ja i ko sam ja u ovoj državi? Koji sam ja red građanin u ovoj državi? Ni Blaga Paunović, bivša radnica OGP-a, koja je u svojoj baraci više od 40 godina, ne spava mirno. Kuću. Hajde, naučite me kuću. Ništa bez ovo da iznesem ovdje da zapalim i probam u raču. Pa nemam kud. Kako bi sad bilo da ja idem sad kod brata i kod snaje poslije 80. godinu? A neću. Mještani pričaju da im je iz Kapa nuđeno da oni učestvuju sa 70% u njihovom zbrinjavanju, a glavni grad sa 30%. Ali ni to nije moglo. Oni će učestvovati 70%, a glavni grad, da se obratimo njima, da učestvuje 30%. Međutim, mi smo se pošli, obratili, nismo mogli doći do gradonačelnika, nego zamjenika njegovoga, koji nam je rekao da glavni grad nikakve veze o tome nema, da glavni grad neće da učestvuje, nije njihovo, nego je kombinat kupio zemljište i kombinat je obavezan da nas smjesti. Mještani još jednom pozivaju nadležne da im pomognu i poručuju da neće izaći na ulicu. Mi nećemo, što se tiče toga, iseliti, šanse nema, što nećemo da bi krov na glavu. Ja sam 30 godina ovdje, stvorio porodicu i sve to i neću, lično sebe neću dozvoliti da me izbače ka neko kuće pored ulice, neću dozvoliti sebe to. Iz NVO sektora ranije su ukazivali da su postupci lokalnih samouprava u Nikšiću u slučaju Zvjerinjak i u Herceg Novom u slučaju Šištet dobri primjeri kako je moguće obezbijediti alternativni smještaj za ljude koji bi izvjesno postali beskućnici.